Poštovani gledalci Hit televizije, želimo vam dobro veče i sportski pozdravi iz emisije Treće poluvrijeme. Posebna mi je čast što večerašnju emisiju možemo početi sa boksom. Zanemarili smo ovu disciplinu, ovaj sport olimpijskog karaktera. Kad kažem zanemarili smo, mislim na sve nas ovdje u Brčko distriktu Bosne i Hercegovine. Nisam u pravu jer pojavljuje se boks izgleda na velika vrata, zahvaljujući ovim ljudima koji su večeras gosti u emisiji Treće poluvrijeme. Mensur Peljto, dobro večer. Dobro večer. Saša Trninić, dobro večer. Dobro večer. Trener, a bokserski klub, evo naša kamera izgleda nije stigla da obilježi taj trenutak kada ste startovali. Molim vas samo dvije, tri rečenice o tome kad se to dogodilo, kako se klub zove. Hvala vam na pozivu i zaista mi je čast i zadovoljstvo da ste vi domaćin i ova kuća koja jedina malte ne egzistira na prostoru i promovira i kulturu i sport Brčkog distrikta. I ima tu jedna ponosna riječ koja se zove Kamp Sport Ali. Ime kluba po mom sinu Aliju, ali eto ima i ta zvijezda koja je neprikosnovena, Muhammed Ali, tako da ima dva osnova zašto se zove klub Kamp Sport Ali, Brčko distrikt, BiH. I mi egzistiramo od septembra na Brčko distriktu, a treninzi su od oktobra u dvorani Partizan, stara gradska dvorana Partizan, gdje nemamo baš uslove, tamo ne postoji ni vreće, ni ring, ali evo, mogu najaviti da će od maja ćemo preći u nove prostorije na 320 kvadrata, gdje ćemo obezbijeti takve uslove da će biti u dvorani dva ringa, jedan originalni dimenzija i jedan ženski mali ring, plus uz to će biti i 10 vreća, dvije makivare, dva posebna pokretna boksera, tako da će naša djeca zaista imati uslove, bit ću malo i tendenciozan, na Balkanu neće biti bolji uslovi da se postane šampioni. A zašto to činimo i radimo? Samo zato što smo vidjeli da među brčanskoj mladošću, kod brčanske djece, mi smo od 120 učenika i učenica, odnosno dječaka i djevojčica, sad poveli 11, je li tako, Saša? 11 da smo poveli, osvojili smo 7 medalja. Za tako kratko vrijeme, ja i Saša Trninić i Nikola i moja supruga smo dali sve od sebe da prvo naučimo školu boksa, pa onda i taj pristup ringu i borbu, i ponosan sam što smo osvojili 5 državnih prvaka i prvakinja. Jedno bronzu i jedno srebro. To da mi je neko pričao da se može desiti, ja ne bih vjerovao, jer zaista još uvijek sam usićen tim rezultatom i treba da se ponosimo, osim nas, trenera i te djece i njihovi roditelja, cijeli distrikt kao jedna homogena, kompaktna jedinica. Dobro, naravno da ćemo se vratiti medaljama, da čujemo Sašu Trinića, pretpostavljam, konačno neka vrsta satisfakcije proslavljenom našem borcu. Kako se ti snašao sad u klubu, trener vjerovatno? Dobro večer vama i drago mi je što ste nas pozvali u studiju. Vrlo rado se uvijek odazovimo. Pa evo, znači, karijera završena sa svom trenerskom poslu zajedno sa šampionom Mensurom Peljtom. Tako da smo napravili dobar okvir gdje imamo dosta omladine u klubu, negdje već imamo negdje oko, gdje nam je besplatna škola boksa, imamo negdje oko 75 do 80 već djece na treningu u sali Partizan, kao što je Mensur pomenuo. To se tiče prvenstva državnog. E to, sada da otvorimo malo. Prvenstvo Bosne i Hercegovine u Banja Luci, je li tako? Nekoliko dana je trajalo. Ja sam informacije dobijao i od kolega iz Banja Luke, ali i od vas. Tako je. Prosto je nemoguće ovdje sada, zaista ne da vam se diže rep, ali zvuči nemoguće da za nekoliko mjeseci života kluba da odete na državno prvenstvo i uzmijete 5 zlatnih i nekoliko srebrnih bronzanih. Svi su, znači, impresionirani.
cijela Bosna i Hercegovina, 27 klubova je bilo iz cijele Bosne i Hercegovine, koji imaju egzistenciju od 10 i 20 godina i više, a onda imaju budžet, sigurno, na primjer, Despot, Banja Luci, Slavija imaju godišnje budžete od 50 do 100 hiljada maraka. Novi Grad, Iliđa, Sarajevo, oni imaju preko 100 hiljada, Mostar, Ljubuški. Mi smo, znači, iz svojih ličnih sredstava, ja, Saša i moja supruga, mi smo poveli djecu na to prvenstvo i pokazali da smo najrespektabilniji budući kolektiv u olimpijskom boksu. Tako mi je drago, ne mogu vam opisati, da nijedno dijete nije razočaralo. Znači, svi su boksali po tri runde i svi su pokazali tu školu boksa da ne mogu pasti, što je nama jest cilj. Nije bitno nokautirati, nego ne doživiti knockdown ili nokaut. Tako da smo pokazali da će strepiti od kam sportalija u budućnosti, svi na teritoriji BiH. I s tim našim rezultatom, možda smo među pet najbolje ekipa u državi, mi ćemo sljedeće godine biti domaćin, organizator, znači tamo i kolektiv Bokserskog saveza Bosne i Hercegovine, cijelo rukovodstvo je donijelo zvaničnu odluku da pojedinačno prvenstvo 31. u 2024. bude održano u Brčkom distriktu i zato ćemo se već od sutra početi spremati da uklopimo u te dane distrikta jednu takvu manifestaciju koja je zaista i Banja Luci malo pokazala, sad ona dala sjaj, jer ipak kad dođe cijela država na jedno mjesto i najbolji bokseri pokažu svoje znanje te plemenite vještine, znači puno da bi se povukla još veća mladost, još više djece u sport. Zar to prvenstvo Bosne i Hercegovine ne bi moglo da se uklopi u rođendan Brčkog? Odlično, odlična ideja. Evo vi kao novinar i medije, ako to podržite, mi ćemo to jednom i na preskonferenciju ozvančiti. I sad jedna, nije primjedba, ali nemojte zamjeriti, ne želim da podcijenim sva zlata i srebra, ali čini mi se da postoji nešto važnije od ovih početnih medalja. To je u stvari vaš pionirski rad, pionirski zalogaj, koji podiže boks kao disciplinu. Ja se sjećam, posljednje dizanje boksa bilo je prije 20 godina kada je Tomo Koprivica. Koprivica, Tomo, sjajno radio sa djecom i postizao dobre rezultate, ali kada je on zaustavio, niko se nije prihvatao. I veliku radost mislim da ste učinili mnogima koji poštuju boks kao disciplinu. Hvala. Saša, imaš komentar? Pa jeste, znači evo vratili smo se na velika vrata što se tiče olimpijskog boksa i naravno svi naši uspjesi i za trenersku, već sad treneri, znači za Mensura Peljte i za mene, znači da imamo dosta taj odziv djece na trenzima, rekli ste kao što jeste, znači prije je bio Bosanski klub Jedinstvo Brčko gdje trener Tomislav Koprivica, gdje je bilo tu dosta dobrih takmičara, boraca, gdje sam ja, znači, sa trenerom Koprivicom bio prvak Jugoslavije 1998. I ovom prilikom pozdravljam trenera isto Koprivicu, naravno, koji je već pustio korijen, je bio u boksu, pa poslije je već penzionisani čovjek i sportista, tako da smo ja i Mensur sad oživili ponovo boks u Brčkom distriktu i da ćemo u narednom periodu, ne samo što se tiče Bosne i Hercegovine, nego i Balkana, da djecu edukujemo da Evrope i svijeta. Mi čak na ovom prvenstvu nismo mogli, mi imamo znači, i manje uzraste koji imaju po 10 godina, koji su to već reći Mensur, koji su to talenti, već od toliko njih, 70-80 treningu već ima njih, ne možemo reći svi, ali bitno je da treniraju, nekih 7-8 koji su baš izvanredni i koji su talenti. Imamo djecu od nekih 10 godina, ali tog uzrasta nisu mogli da učestvuju na prvenstvu pojedinačnom, ali će se prikazati u narednom periodu gdje će moguće da rade neke predborbe i na državnim prvenstvima. Moguće to će nastaviti poslije priči Mensur, što se tiče možda već u avgustu mjesecu, ako bude se moglo šta isplanirati oko nekih
mečeva ovdje da oko organizacije neke, ali o tom potom to... Pa eto prilike da se ponovo vidimo u ovoj emisiji, ukoliko već taj plan imate, da se vidimo za, recimo, za dva mjeseca ponovo, da bismo našim sugrađanima to predočili. A prije toga, ja vas molim za obećanje da nam pošaljete u ovu emisiju dječake i djevojčice koji su već osvojili medalje možemo za Brčko. Možemo kratko samo imena spomenuti ovdje. Kako da ne, slobodno. Jer oni su zaista i razlog što smo mi da. Ovdje. Znači, u kategoriji školarci, Ajlar Nautović je do 51 kg prvakinja države i osvojila zlatnu medalju, a u kategoriji muškarci do 75 Benjamin Zlatanović. U kategorijama mladi imamo Milana Grbića koji je osvojio 5. do 8. mjesto i imamo Branimira Ivanovića koji je također osvojio između 5. i 8. mjesta. Ali zaista su pružili borbe protiv prvaka države gdje, koji su imali preko 20 mečeva. A oni u prvim mečevima izgubili su i to, vjerujte, sumnjivom odlukom 3:2 od sudija. Znači, od djevojaka još imamo u mladim Saju Ivanović koja je osvojila zlatnu medalju, ona je do 54 kg, do 51 kg Emina Čevanović i mala Ružica Simić koja je do 44 kg također ona od protivnice predaje na vagi je osvojila zlatnu medalju. I izostavio sam još Denisa Zlatanovića koji je osvojio bronzanu medalju i srebrnu medalju koji je u izuzetno teškom meču, 3 runde. Čak u prvoj rundi je 2 puta uzdrmao trostrukog prvaka Bosne i Hercegovine Amara Nišića iz boksinskog kluba Živinice i bio je velik, kako bi rekao, cijela dvorana je bila na njegovoj strani, ali ipak je izgubio na poene od trostrukog prvaka države, ali je oduševio sve u ljubitelje boksa i one koji su bili prisutni, a i naravno i trenere i menadžere koji su bili pored ringa. Čestitamo. Hvala. Hvala lijepo dječacima, djevojkama. Vama, gospodo, Mensure, Saša, hvala na gostovanju u emisiji. Želim vam puno uspjeha u toj vašoj zaista svetoj misiji da podignete boks ponovo i da bude ravnopravan sa ostalim sportistima, odnosno sportovima ovdje u Brčko distriktu. Hvala vama i redakciji. Živjeli. Računam da ste obećali sljedeće druženje sa djecom koja su osvojila medalje. Savo, naš, ovo je razlog da zaista posvijeti malo i medije pažnje sportu koji je, za mene nema alternative. Sport u Brčkom distriktu mora malo više i od politike da bude uključen i priznat i da podrži, jer ovo je podstrijek, stimulans toj djeci da nešto učine. Pa eto, malo prije smo pričali i o prijemu i kod predsjednika Skupštine, gospodina Milića, i kod gradonačelnika, jer zaslužuju su to djeca. Hvala lijepo. Idemo sad, poštovani gledaoci, u carstvo košarke, ženske košarke. A tamo nas čeka dobar rezultat, dobro ponašanje, sportsko održanje košarkašica Lavova. Dobro večer kapitenu Lavica Milici Đokić. Dobro večer i vama. Košarkaški pozdrav. Kako si, Milice? Odlično. Naspavala, odmorila? Može se reći. Kad ste došli iz Bugarske? Pa u nekim večernjim satima, oko 1 posle ponoći. Umorili? Pa jesmo, više od puta i od igre, tako sve pomalo. Ajde priznaj, malo te umorio i poraz, jel tako? Pa jeste, kao i svaki, tako i ovaj. Naravno, nije nam baš bilo prijatno da u takvoj atmosferi koja u Bugarskoj bila zaista dobra, sa dosta navijača na tribinama, da ne pokažemo svoje pravo lice i pravu igru. Žao mi je što se to desilo. Kako bih rekla, ekipa mu vjerovatno nije mogla više u tom trenutku i vjerujem da je svaka dala sve od sebe. Mi se okrećemo novim pobjedama i novim utakmicama. Trebalo bi da kažemo da je to bila utakmica u okviru Super Vaba lige. Tako je. Protiv prvaka Bugarske ekipe Montana 2003, je li tako? Tako je, iz Montana. Bugarkinje su dolazile kod nas u prošlom ili pretprošlom mjesecu?
Da, dolazile su ovde, bilo je to možda treće kolo regularnog dijela. Tu i ovde, kao i tamo, odigrali smo jednu solidnu utakmicu. Smatram da smo svakako mogli da damo više od sebe. Poraz od 20 poena razlike možda izgleda puno, ali u nekim momentima smo prilazile čak i na 8 i na 10. Kao što sam vam već rekla, nije nam se dao neki taj prijelomni moment da preokrenemo utakmicu u svoju korist. Ali eto, ko zna zašto je to dobro. Ko zna zašto je to dobro. Sjajno. Na početku nisam htio baš da spomenem, malo čas smo zajedno vidjeli iz tvog kluba na adresu Hit televizije stiglo je obaveštenje o izvjesnoj novini. Ne mogu da odolim, iako mi predsjednik kluba nije odobrio da pričamo o tome. Izgleda da dolazi Amerikanka. Tako je, dolazi nam jedna nova igračica. Već nije poznata možda našoj javnosti, ali pretpostavljam da ostatku jeste. Koliko sam ja uspjela da čujem, nismo još imali ni jedan trening kako bi se detaljnije upoznali sa njom, ali ono što sam ja vidjela jeste da vam dolazi jedan kvalitetan igrač koji će popuniti to mjesto na poziciji playmakera koje nam nedostaje i nadam se da će svojim igrama i našim pristupom prema njoj doneti ono pravo. Sjajno, govori li po srpski? Naučit ćemo je i to. Naučit ćemo je. Da. Dobro, ali ja očekujem od tebe kao kapitena i pomoć. Evo ti malo pomalo postaješ jedan od ključnih saradnika ove emisije iz košarkaškog kluba Lavovi. Pomoćeš nam da dođemo do dobrog prevodioca i da dočekamo i Crnkinju, jednu sjajnu košarkašicu. Upamtio sam samo da je visoka 170 i da je mašina. To je dovoljno za početak. Dobro, hvala ti unaprijed. No, vratimo se mi Premijer Ligi Bosne i Hercegovine. Tu dobro stoje naše lavice. Kakva je situacija sa utakmicama za sljedeći vikend? Ima li obaveza? Da, u nedjelju očekuje nas utakmica regularnog kola Premijer Lige Bosne i Hercegovine. Dočekujemo ekipu play-offa iz Sarajeva. Jedna jako bitna utakmica za nas jer su oni pored Banovića i nas, ta treća ekipa koja se bori za druga preostala tri mjesta u play-offu, tako da nadam se da će publika doći da nas podrži. Smijemo tu utakmicu nazvati onda i derbijem kola, je li tako? Pa ja bih se složila sa vama. Tehnička škola, sala tehničke škole, nedjelja. Tehnička škola, nedjelja, termin nije još poznat. Dobro. Dobro, imamo 5-6 dana vremena kroz naš program da obavijestimo navijače. Šta dalje? Ostali smo dužni gledaocima informaciju o sljedećoj utakmici protiv ekipe Duga iz Srbije koja bi trebala u Brčko da dođe u okviru redovnog kola Super Vaba Lige. Pa, sada ove srijede mi smo gostujuća ekipa Zagreba, a nakon toga za 7 dana ugostit ćemo ekipu Duge i Šapca. Sjajno. I zato imamo isto vremena da informišemo naše sugrađane. Još nam kaži koliko je ostalo, nije puno ostalo, jel tako, do kraja sezone. Tako je. Nakon ovog duela u nedjelju ostaje, čini mi se, 4 utakmice, jel tako? Što se tiče VABA lige, mislim da nam preostaju 2 ili 3 utakmice do kraja regularnog dijela i tada počinje play-off na koji se, nažalost, nismo uspjeli plasirati, ali i dalje ovo za nas jedan veliki uspjeh i samo to učešće u VABA Super ligi nam je donijelo mnogo kroz sezonu i kao ekipi i svakom igraču pojedinačno. A što se tiče Premier lige, ostalo nam je još, ako se ne varam, 5 kola do kraja regularnog dijela i nadam se da nećemo pokleknuti ni jednom momentu i da ćemo se bez nekih većih problema plasirati u play-off. Optimizam, vjerovanje u svoje snage, u svoju energiju. To postaje karakteristika lavica. Pa znate kako, ako ne vjerujete u svoju ekipu, ni sami rezultati neće doći. Trener nam često kaže da smo mi njegova najbolja ekipa, pa smo i mi to tako prihvatile i nosimo se sa svim teškim situacijama koje su nas zadesile ove sezone, tako da mislim da ovo neće biti još neki problem. Sjajno. Milice, veliko ti hvala. Postala si zaista, ja to rekoh, dragocjen naš saradnik na emisiji Treće poluvrijeme. U ime redakcije želimo vam puno uspjeha u budućem radu
i ako Bog da, da se vidimo opet u emisiji, da sljedeći put povedeš nekoga od svojih drugarica, a istovremeno da pripremamo teren malo za novu Amerikanku, da i ona dođe malo u treće poluvrijeme. Pa na, ja se potrudim, moje saigračice malo preuzmu ulogu ispred malih ekrana, da ja malo budem posmatrač. A što se tiče dovođenja nove igračice u emisiju, nije nikakav problem. Dobro, hvala ti lijepo. Hvala vama. U svijetu odbojke, poštovani gledaoci, završnica. Odigrano je 18 kola Premier lige Bosne i Hercegovine i za dame i za odbojkaše. I sada ćemo, nakon 7 dana pauze, posmatrati play-off takmičenje i nadmetanje za prvaka države. Što se tiče brčanskih Premier ligaša, dobro stoje ženski odbojkaški klub Imal jedinstvo i odbojkaški klub Jedinstvo, muški. Nešto slabije, puno slabije, bar naša želja je bila da to puno bolje bude, stoji odbojkaški klub Mladost. Večeras ćemo malo progovoriti sa momcima iz odbojkaškog kluba Jedinstvo. Dobro večer, braći Mitrović. Dobro večer. Čini mi se Srđan. Da. I Ognjan. Da. Prvi put da sam poznao braću blizance, prepoznao. Neću da odam tajnu po čemu. Jeste li dobro? Poslije 18. kola odigrali ste prije nekoliko dana protiv Kaknja, je li tako? Kako je bilo, Srđane? Pa mislim da smo dobro igrali, iako je njima falilo par igrača. Mislim da smo mi odigrali dobru utakmicu, ali oni su igrali baš kvalitetno, što nas je iznenadilo s obzirom da je fali jedan među glavnim igračima, ali bila je dobra utakmica, bilo je par tjesnih setova, mislim da je zadnji set bilo je 22-22, mislim da je mogu malo sportske sreće da vode i na našu stranu. Boga mi majstori, posmatrači kažu da ste treći set dobili, onda biste dobili i meč. Pa mislim ja da bi, zato što smo u trećem setu vodili, ja mislim, 8-4, nešto tako. Imali smo isto par idealnih prijema, ali nismo uspjeli u napadu da ih iskoristimo i samim tim smo onda posle na kraju sveta pali u igri. Ognjane, imaš ti što dodati ovome? Pa imam da kažem da je Kakan kvalitetna ekipa i u play-offu hoćemo da se odužimo za ovaj poraz, da im vratimo tamo Kaknju. Vjerujemo da možemo, da ih dobijemo. Sad je isto bila dobra utakmica i, ko što on kaže, malo je falilo sportske sreće da se okrene na našu stranu. Pa vi imate već priliku za, ja ne znam tačno da li za 7 dana ili 14, priliku da se revanširate Kaknju 78 u play-offu. Da, igramo, ja mislim, za 12 dana u Kaknju, pa onda ponovo za 17 dana igramo ovdje. U Brčkom. Da. Bergerov sistem, znači prvi protiv osmog, drugi protiv sedmog, treći protiv šestog. Kakanj 78, ekipa na trećoj poziciji, a Brčansko jedinstvo na šestoj. Hoće li biti revanš? Nadam se da hoće i mislim, nadam se da makar možemo, mislim da možemo da prođemo, da imamo neke šanse, koliko god one bile velike ili male, ali dok god postoji šansa trebamo da se borimo. Trebamo da vjerujem u sebe. Ja iskreno znam da možemo, sam trebamo prikazati dobru igru. Ti si pokazao dobru igru, bilo je nekih problema u ranijim kolima oko povreda? Pa jest, od početka ove godine imam probleme sa leđima i iskreno sam se baš protiv Kaknja sam se baš dobro osjećao i nadam se da više neće biti tih problema, da sam ih se riješio. Sjajno. Dva brata blizanca u postavi Brčanskog jedinstva. Sudeći prema reakcijama publike, a boga mi trenera drugih selekcija, jako ste dobri, perspektivni i na putu ka reprezentaciji. Nadam se, stvarno bih volio iskreno da budem. A šta mislite, obojica u reprezentaciji? Pa to je bilo baš lijepo, pogotovo što smo još blizanci, razumijemo jedan drugog. Još igramo u klubu sve zajedno i stvarno bilo lijepo. A dobro, na početku vas nisam htio gnjaviti time činjenicom da ste vi jako slabo startovali u ovoj godini.
podmlađeni, desetkovani i vrlo često sam čuo priču o opstanku. Borba za opstanak, vi se sad borite za titulu šampiona. Tako je, na početku sezone smo imali malo problema u snazi, ne znam, odigramo dva seta, pa onda posle imamo problema, ne imamo snage da održimo tempo koji smo imali na početku utakmice i prvih par kola smo se mučili, sve da tam neđe možda četvrtog, petog kola, tad smo baš uhvatili našu igru i tad smo baš krenuli da dobijamo utakmice. Bilo je par utakmica koje smo trebali da dobijemo, ali ipak nismo. Evo jedne istine sa tribina. Čuo sam kad jedan iskusniji posmatrač, a koliko ga znam, igrao je nekad uspješnu odbojku, on kaže ovim Brčacima bi trebalo dati da odigraju dva seta prije početka utakmice. Čini mi se da je u pravu. Pa jeste, tamo da se zagrijemo malo. Da ta dva seta budu kao zagrijavanje. A šta ako se onda igra opet? Pet setova? Onda smo gotovi. Onda je sad to... mislim nemamo, sad nas je više na trenizima, pošto su i ostali igrači imali problema sa povredama. Sad nas je više na treningu, većina se oporavila, pa sad kako smo brojni, lakše treniramo, imamo više snage da odigramo tih pet setova, što nam je bio problem na početku sezone. Dobro, sjajno što se tiče aktivnosti jedinstva. Mogli bismo pitati i za nedjelju 12. jeste li dobili poziv za manifestaciju u Brčkog grada odbojke u okviru obilježavanja 23 godine Brčkog distrikta? Ne znam. Ili sam ja to preduhitrio i vas. Ali danas sutra stiže vjerovatno poziv da svi odbojkaški klubovi učestvuju u toj manifestaciji kojom ćemo da se na neki način poklonimo i za rođendan Brčkom poklonimo jednu finu manifestaciju kad će se okupiti svi odbojkaši i odbojkašice. Dobro, uglavnom, hvala vam na informacijama, na gostovanju. Hvala vam na pozivu. Do sljedećeg sretanja u trećem poluvremenu. Hvala vam na pozivu. Hvala. Ove godine obilježavamo 23 godine Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine. Uz rođendan distrikta događa se jedna sjajna manifestacija, bogat program lepeze manifestacija, koji je počeo još 18. februara međunarodnim rukometnim turnirom za omladinske kategorije Brčko Handball Cup. Ovaj rukometni turnir organizovao je rukometni klub Perihel Brčko. Sljedeći događaj sportskog karaktera je turnir u brzopoteznom šahu koji organizuje Udruženje penzionera Brčko distrikta Bosne i Hercegovine. Večeras sa nama gost Cviko Todorović, čovjek koji je na neki način organizator zajedno sa svojim kolegama iz tri udruženja penzionera. Dobro večer. Dobro večer. Mogao sam ja početi sa C4, ali... Odgovaram ja odmah na taj potez i hvala na najavi. Ja sam ovdje u ulozi moderatora i ispred koordinacijnog odbora za organizaciju šahovskog brzopoteznog turnira penzionera Brčkog distrikta za njegov 23. rođendan i dan distrikta Brčko. Ovaj turnir su organizovala tri udruženja penzionera Brčko distrikta i to Udruženje penzionera Fond PIO Republike Srpske, Udruženje penzionera Federacije PIO MIO i Udruga Boće. Ovaj turnir počinje sutra u 9 časova u prostorijama Udruženja penzionera Brčko distrikt, Fond PIO Štrosmajerova, broj 9. Na turnir mogu učestvovati samo penzioneri i članovi Udruženja penzionera. Broj igrača je ograničen i to najviše 20 igrača. Igra se turnir brzopotezni po švajcarskom sistemu, varijanta
FIDE organizacije po igraču 10 minuta. Po završenom turniru dodijelit će se nagrade. Organizator je predvidio 7 nagrada za učesnike i koji osvoje mjesta. Tu imamo prva 3 mjesta, prvo, drugo i treće. Zatim imamo nagradu za najbolju partiju u posljednjem kolu po ocjeni sudija. Imamo nagradu za najstarijeg učesnika, penzionera na ovom turniru. Sljedeća nagrada je i žena, volonterka, penzionerka za hrabrost što učestvuje na ovom turniru, najbolje plasirana. Te nagrade dodijelit će izaslanik kabineta Brčkog distrikta i povući će prvi potez. Zatim predsjednici udruženja Veljko Zlatović, Bešić, predsjednik federalnog udruženja Pio Mio Ismet i Anđelović Petar, predsjednik udruge Boće. Ovaj turnir je podržao kabinet gradonačelnika na čelu sa Esedom Kadrićem i mi se ovaj put ispred koordinacionog odbora i ja kao moderator tog turnira zahvaljujemo na toj podršci što je kabinet prepoznao ozbiljnost tih udruženja koja daruju za distrikt Brčko 23. rođendan i mi se ovim putem zahvaljujemo. Posle održanog turnira nastavljaju se dalje svečanosti u čast dana Brčkog distrikta sa volonterkama, članicama udruženja penzionera za svoj nesebičan rad u udruženju, volonterski rad. I tom prilikom mi smo penzioneri sva tri udruženja organizovali za njih podjelu karanfila, da im čestitamo 8. mart, pa eto, ako smijem reći, i bit će malo neke i muzike za taj rad i proslavu dana Brčkog distrikta. Čak će doći neke volonterke, penzionerke i u narodnoj nošnji. Evo. Pa sjajno, ja šta tu imam dodat? Primijetio sam samo da niste spomenuli uopšte nas, posmatrače, kibicere. Hoće li biti prostora da i mi dođemo da gledamo koju partiju? Upravo ste. I na mjestu je ovako pitanje. U našem udruženju, odnosno igra se najbolji šah u Brčkom. To je dokaz da svaki dan tu imamo stalne kibicere. Ne da li smijem pomenuti, da li ne smijem, ne znam, ali to su komunalci koji su usput u prolazu. Zatim imamo nekada i policija na vrati i oni pogledaju. Zatim oni ljudi koji naplaćuju, pa neko i od nas pogrešno parkira one karte za parkiranje, oni imaju svoje favorite. I ovom prilikom ja pozivam kibicere da dođu i da uveličaju našu taj šahovski turnir. Na turnir su pozvani i predsjednici mjesnih organizacija sva tri udruženja da dođu i da vide tu, da uveličaju proslavu za 23. rođendan dana Brčko. Sjajno, moram malo i da se našalim, a boga mi i ozbiljno da skrenem pažnju. Tvrdite da ćete nagraditi žene koje učestvuju na turniru za hrabrost. Da. A koliko ja znam, u 12.000 penzionera veliki je broj penzionisanih žena. Među njima dobrih šahista. Da. Budite ozbiljni kad budete dodjeljivali nagrade, jer se može za par godina dogoditi da i one dodjeljuju vama nagradu za hrabrost. Tako je. Hvala na ovoj televiziji, prvo što nas ovako podržava dušno. Nije to sad ovaj turnir, nego i one ostale turnire godišnje koje također organizuju sva tri udruženja i Brčko distrikt nas uvijek u tom pogledu prati.
Gospodine Todoroviću, hvala vam lijepo, vama, vašim saradnicima, puno uspjeha u realizaciji ove manifestacije i naravno budite slobodni da se vidimo u trećem poluvremenu i kad organizujete druge manifestacije. Meni je draga ova emisija treće poluvrijeme. Znate zašto? Zato što smo i mi u trećem dobu i to je tako, volimo tu emisiju i rado ćemo je gledati. Tako hvala je. Još jednom. Hvala lijepo, znači sutra u prostorijama Udruženja penzionera u 9 časova, Strossmayerova broj 9. Hvala lijepo. Počeli smo, poštovani gledalci, sa boksom i zaista mene obradovala vijest da boks funkcioniše. Nadam se da i među vama ima ljubitelja ove plemenite vještine olimpijskog sporta boksa. A evo, završit ćemo ženskom odbojkom. Očekivao sam ranije da nam se pridruže odbojkašice Bimal jedinstva jer imamo zajedničku zadaću da najavimo veliki obračun između Brčkog i Banja Luke u finalu Kupa Bosne i Hercegovine. To će se dogoditi sljedeće nedjelje u sali Brčanske gimnazije. A evo djevojaka, dobro vam večer. Dobro večer. Vedre, već su one u stvari Brčanske princeze, iako ćemo ih izvanično zvati princezama kad budu igrali za prvi tim. A tome je još malo, je li tako? Da. Da. Ajde da se predstavimo prvo. Anja, molim te, reci nešto o sebi. Ja sam Anja Ristić, imam 16 godina i treniram već dugo odbojku. Škola? Idem u ekonomsku školu. Prvi sam razred, turistički tehničar. A, pa ti ćeš nam pomoći da obiđemo sve turističke destinacije Brčkog distrikta? Naravno. Moglo bi, jel tako? Da, da. Bravo, Anja. Isidora, molim te. Ja sam Isidora Savić, imam 15 godina, treniram odbojku već 6 godina i idem isto u ekonomsku sa njom u razred. Ti si prvi razred? Da, isto prvi. Si ekonomista? Pa, prolazim Imaš li ti neke turističke ambicije? Pa, onako, više me privlače odbojka nego... Više odbojka? Da. O, pa ti ćeš onda u profesionalcu. Pa ne znam, o tom potom. Dobro, to je uzrast kadeta, je li tako? Da, da. Ajmo kazati našim sugrađanima dokle ste stigli kao kadetkinje ove godine, tek formirate izgleda ekipu, je li? Pa da. U prvom krugu smo prošli u drugi, međutim u drugom smo ispale u Doboju na turniru. To je bilo takmičenje na nivou Bosne i Hercegovine? Da, da. Sidora, dodaš možda ko je protivnik bio, ko je to bio juči od vas? U Bijeljini igrali smo protiv Bijeljine Radnika i Libera i tu smo jednu pobjedili, jednu izgubili i nismo vam prošli. Nismo prošli tu prvu uopšte. Prošlo je Libero. Recite mi, jeste li putovali sa prvim timom sad u Napale? Jesam ja. Jesi ti? Kako je bilo? Ajde, ispričaj nam na brzake. Pa, bilo je... Mislim, zanimljivo sam što nam se bio pokvario autobus na putu, tako da smo malo zakasnili na utakmicu, ali opet smo pobjedili. A u buduće moramo nekog od odbojkaša koji se bave mehanikom, koji studiraju ili uče srednju školu mehaničku, pa da vodimo s njega u autobusu, ako se pokvari da može to... Pa trebalo bi. Najbolje, jel da? Pobjedile ste 3-0. Da, da. Nije bilo teško? Nije. I šta nam sad stoji? Neka vrsta pauze pred play-off. Da vas ne prozivam zbog play-offa, sad nam je najvažnije finale kupa. Šta se priča o tom finalu na treningu? Vjerovatno pričate i spremate se. Pa Banja Luku nećemo slati kao neku laganu ekipu. Daći maksimum i pokušati pobijediti. Nadamo se pobjedi. Anja, sem nade, ti vjerovatno vjeruješ u... Da, da, pa vjerujem u njih da će pobijeti, eto. To je obračun ljut. Pa jesu. Već nekoliko godina između Brčkog i Banja Luke. Pa, ja mislim da ćemo mi pobijeti, pa sad, šta bude. Pa i Gacko je tu bio kao... Da, Gacko je, ali... Trougao. Hoćete li biti na tribinama ili... Pa to zavisi od trenerce, vjerojatno ćemo igrati. Vjerojatno ćemo se skidati, bit ćemo u kocki. Mislim, nećemo igrati vjerovatno, ali... Skidat ćemo svakako, zato što smo domaćini, pa... Sjajno, nismo spomenuli trenera, je li postoji poseban trener za kadetkinje? Ne, ne. Mislim, tu je Sandra za
za kadete juniora, ali ona bude i kod seniora. Ona bude kod seniora, te mlađe kategorije trenira Zoran i mm-hmm. kad treba, na primjer sad kad je bilo to kadetsko, mi smo samo otišli na jedan trening sa njima malo da odigramo, da vidimo kako je to i ništa, otišli smo igrati. Ali Sandra je glavni trener. Mm-hmm. Sjajno, znate dosta o svom treneru, Sandri Mitrović? Pa da. Pa poprilično. Pa da. Ona je počela u prvom timu Brčanskih princeza nekada davno i sad je trener. Sjajno, hoćemo li se vidjeti na finalnoj utakmici Kupa u narednu nedjelju? Hoćemo, naravno. Jeste li saznale termin, nedjelja popodne? U 18. Da. Dobro, djevojke. Hvala vam lijepo. Hvala vam puno. Želimo vam napredovanje i da vas dočekamo ovdje kao prvake, prvo kadetkinje, pa onda juniorke, pa seniorke i tako dalje. Hvala. Sve za pobjedu uh-huh. i odbojku. Naravno. Hvala i vama, poštovani gledaoci Hit televizije. Toliko u emisiji Treće poluvrijeme. Da ne zaboravim još jednom reći, u toku je realizacija svih programa planiranih uz rođendan, 23. rođendan Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine. Naša redakcija će pokušati da isprati sve događaje sportskog kalibra i da vas o tome obavijestimo u ovoj emisiji. Želim vam laku noć, prijatno od dežurne ekipe Hit televizije.